U Skupštini opštine Sokolac usvojen je rebalans opštinskog budžeta za ovu godinu u iznosu od 10 miliona i 91 hiljadu maraka i budžet opštine za narednu godinu u iznosu od 11 miliona i 44 hiljade maraka, naveo je načelnik opštine Sokolac Milovan Bjelica i zahvalio odbornicima za podršku ovim finansijskim dokumentima. Mi smo u ovoj godini imali probili smo, odnosno kažu, budžet. Određene stavke su više zahtijevale sredstava nego što je bilo planirano budžetom. Radili smo određene poslove, radove u proteklom periodu. Imali smo i sufinansiranje određenog broja projekata koji su nam prošli, da li kod vlade, da li kod međunarodnih organizacija ili drugih nivoa vlasti koje smo morali da sufinansiramo, posebno kad je u pitanju bilo socijalno stanovanje, kad je u pitanju energetska efikasnost, a došlo bilo je i povećanje ličnih dohodaka, jer vlada je dva puta donosila odluku da se povećaju lični dohodci, negdje se povećao i broj radnika, tako da je, kad su u pitanju i drugi neki troškovi, kao što je u pitanju komunalne usluge na području naše opštine, kad je u pitanju grijanje, kad je u pitanju održavanje grada i korištenje deponije u nas susjednoj opštini, korištenje deponije na Rudinama na opštini Rogaca bilo negdje mjesečno po 2300 konvertibilnih maraka, sada je 9000 konvertibilnih maraka, to možemo da je 4 puta je povećana cijena, a to su sve troškovi koje je preuzela, obaveze koje je preuzela lokalna zajednica da izmiruje, sve u interesu građana da se ne bi povećale cijene. Sve to se je poskupljalo, sami znate da je gorivo otišlo više od 100% u proteklom periodu, da je poskupljali su i energenti, to jeste posebno kad je rade ove gradske toplane. Nismo povećavali cijene do sada u javnokomunalnom preduzeću, imamo i zahtjev, pa ćemo to za Narodnu skupštinu da vidimo da se izjasne odbornici o predlogu koji je poslao menadžment javnog komunalnog preduzeća kad su u pitanju cijene. Povećane su cijene i troškovi kada je u pitanju ustanova za predškolsko obrazovanje i vaspitanje. Imamo upisano negdje oko 200 djece i tu smo imali u toj ustanovi oko 250.000 konvertibilnih maraka, više potrošenih sredstava nego što je planirano budžetom bilo za 2022. godinu. I to su sve razlozi koje su uticali da se mora uraditi jedan rebalans, a sigurno i povećati sredstva za izdavanje, sredstva za budžetske korisnike u narednoj godini. Načelnik Bjelica zahvalio je vladi Republike Srpske za podršku budžetu opštine za ovu godinu, navodeći da se iz opštinskog budžeta za sport, dodatna prava boraca i za socijalna davanja preko Centra za socijalni rad izdvaja 1 milion maraka. Kada je riječ o budžetu za narednu godinu u iznosu od 11 miliona i 44 hiljade maraka, načelnik Bjelica smatra da će budžetska sredstva biti i veća. I nadam se da ćemo mi imati veći budžet u narednoj godini, jer otvaramo i ovo izgradnju odmarališta na Ravnoj Romaniji, gdje ćemo sigurno nekoliko stotina lokacija, možda i 500 lokacija, imati mogućnost da ponudimo zainteresovanim licima da grade objekte na Ravnoj Romaniji. Za ovaj projekat smo dobili snažnu podršku i većeg nivoa vlasti, posebno vlade Republike Srpske, a i u saradnji smo sa Olimpijskim centrom, gdje su Olimpijski centar, menadžment i nadzorni odbor su prihvatili naš projekat, gdje on je sada, možemo reći da je Ravna Romanija integrisana u Olimpijski centar Jahorina.
Predsjednik Skupštine opštine Sokolac Sretko Marijanović smatra da predstoji teška godina u smislu izvršenja opštinskog budžeta. Smatram lično da je za 23. budžet koji je prošao u smislu toga da će biti to ipak teško iznijeti i da će morati se u toku godine određeni rebalansi, odnosno rebalans budžeta sigurno uraditi, ali evo svi smo zajedno danas ovdje i to potvrdili da poteškoće prestoje, ali i lijeva i desna strana, što ja volim da kažem, odnosno opozicija i pozicija su jedinstveni bili i svu težinu i probleme koji su pred nama shvatili smo zajedno i ozbiljno i želimo da to koliko toliko zajedno prevaziđemo i da obezbijedimo za građane opštine Sokolac normalno i sve ostale privredne subjekte na području naše opštine, da sve ono što se tiče opštine i kroz sam budžet, da maksimalno pomognemo i da učinimo jedno zadovoljstvo na našoj lokalnoj, odnosno u našoj lokalnoj zajednici. Šef kluba odbornika SNSD-a Đorđe Radić kaže i rebalans budžeta za ovu i budžet za narednu godinu podržali su nakon što su u ove financijske dokumente uvršteni amandmani odbornika SNSD-a. Načelnik je uvažio naš amandman i rebalans je povećan za 300.000 od pomoći od vlade Republike Srpske. Samim tim njegovim uvažavanjem nas uvažili smo i mi njega i podržali smo taj rebalans budžeta. Također uvažio i naše amandmane na prošloj sjednici kada je bio na dnevnom redu nacrt budžeta, uvažio sve naše amandmane, načelnik prihvatio ih i formirao budžet kao prijedlog sa svim našim amandmanima. Imali smo još 2-3 amandmana kao skupštinska većina i naravno i oni su prihvaćeni i mi smo odgovorili naravno podrškom tom budžetu. U Skupštini opštine Sokolac usvojeno je i nekoliko odluka iz oblasti zemljišno-knjižne politike opštine. Načelnik opštine Milovan Bjelica, predsjednik Skupštine opštine Sretko Marijanović i odbornici u Skupštinskom sazivu čestitali su građanima Sokolca i Republike Srpske predstojeće novogodišnje praznike.